Cijena nafte na svjetskom tržištu danas je u porastu pošto investitori strahuju da bi se sukob između Izraela i palestinske islamističke organizacije Hamas mogao proširiti na region što bi eventualno dovelo do prekida isporuka. U Londonu je cijena sirove nafte Brent iz Sjevernog mora veća za 50 centi i sada je 90,33 dolara po barelu. U Njujorku je cijena svjetlje sirove nafte porasla za 46 centi i iznosi 85,95 dolara po barelu. Tržište se i Dalje prilagođava na raniji pad cijena i reaguje na strahovanje od mogućih prekida isporuke sa Bliskog Istoka, navodi analitičar tržišta iz firme Nomura Securities Yuki Takashima. Cijene obje vrste nafte pale su juče za više od 2 od 100. Hamas je juče saopštio da su oslobođene dvije Izraelke koje su bile zarobljene uz više od 200 talaca nakon upada militanata 7. oktobra na jug Izraela.